Danas je na trgu Nikole Pašića u Vrbasu izveden performans u organizaciji javno-komunalnog preduzeća Komunalac povodom radne akcije za Vrbas grad Udružimo rad. Cilj ove izvedbe jeste da se u sećanje na radne akcije, podelu letaka i muziku sugrađani pozovu na radnu akciju. Našu akciju za Vrbas grad Udružimo rad, koju je pokrenulo javno-komunalno preduzeće Komunalac, danas na gradskom trgu podržali su članovi Subnora kao i novoosnovanog društva invalida, a sa nama je i najbolji akcijaš nekadašnje Jugoslavije Milan Markuš. Oni žele na ovaj način da pokažu kako i oni mogu da budu ravnopravni učesnici akcije i da pozovu sve sugrađane da nam se u subotu pridruže. Naša glavna poruka jeste doživimo lepe navike iz prošlosti. Podržalo nas je blizu 30 privrednih subjekata, udruženja, ustanova, javnih preduzeća, agencija. Dobili smo veliki broj mehanizacije, tako da ovo nije poziv na rad, nego ovo poziv na druženje i svi koji dođu tog dana na druženje daće veliki doprinos svom gradu kako bi on bio čistiji i uredniji. Dakle, u subotu 28. maja u 8 časova na Centralnom gradskom trgu. Deo ovog malog skupa bio je i najbolji akcijaš nekadašnje Jugoslavije, Milan Markuš, koji će Vrbas predstavljati na susretu brigadira na Letenki. Pa da vam kažem iskreno da sam došao puna srca da pomognem da se osnuje jedna odmenska radna brigada kao što postoji tu kod nas u Srbiji. Akcijaš se zove i udruženje akcijaš koji želi da ponovo reaktivira te radne akcije koje su i tekako bile simbol bratstva, jedinstva i ljubavi među ljudima. Ja želim i to hoću, zato sam došao. Pozivam sve akcijaše širom Jugoslavije da se odazovu ovom pozivu, da se omasovi i da napravimo jednu radnu akciju. Ne samo da radimo, već da se družimo, da putujemo i da širimo to bratstvo jedinstvo koje itekako fali. Akciji su se samoinicijativno pridružili i predstavnici novoosnovanog društva invalida Vrbasa. Mi možemo podršku da damo ovome za naš grad, normalno, sve što bude u našoj moći, da uradimo da se ova akcija sprovede kako valja. I mi smo došli samo da damo moralnu podršku ovoj akciji za čisti grad i da pokažemo da invalidi mogu jednako da učestvuju u društvu kao i svi drugi članovi društva. Danas su se radnih akcija i druženja iz mladosti prisetile i članice Subnora, 85-godišnja Ana Mikšić i njena 10 godina mlađa koleginica Slavka Đikanović. Sad već nisam tako u mogućnosti, jer su godine, nisam u mogućnosti da budem aktivna kao pre. Povremeno kad mogu ja se odazovem i ovo obe ručke podržavam. Okupljanje učesnika je u subotu u 8 sati na trgu Nikole Pašića.